U selu Blato kod Pirota rodio se 22. avgusta 1921. godine. Prvo dete višečlane porodice Milana Boškovića, naprednog poljoprivrednika i progresivno i demokratski orijentisanog uglednog čoveka ovog kraja. Posle završetka osnovne škole u Blatu, kao odlikaš zatim gimnaziju u Pirotu, a potom upisuje pravni fakultet u Beogradu. Tu ga zatiče rat. Posle aprilskog sloma bivše Jugoslavije obreo se u Blatu, a u junu 1944. godine ilegalno prelazi u Belu Palanku, jer ga je bugarski kmetski namestnik stalno proganjao i maltretirao. Povezuje se sa Jovanom Ćirićem Nikolom, članom komiteta KPU za Belu Palanku. Po dolasku u Resnik primljen je u Komunističku partiju Jugoslavije početkom septembra 1941. godine. Aktivno je radio u partizanskoj štampari u Resniku, a potom je boravio u Belim Vodama radi održavanja veze sa simpatizerima pokreta iz Pirota. Po zadatku partije prelazi u Nišavsko-Svrljiški odred i održava vezu između ovog i Babičkog partizanskog odreda. U leto 1942. godine, za vreme Aćimovićeve ofanzive, biva ranjen i upućen u Blato na lečenje, gde je koliko su mu zdravstvene mogućnosti dopustale obavljao ilegalni rat. Marta 1943. godine, zajedno sa Dušanom Taskovićem Srećkom, sekretarom povereništva Komunističke partije Jugoslavije za Niški okrug, prelazi u Timočku krajinu. Avgusta iste godine, zajedno sa Nišavskom četom Nišavsko-Svrljiškog odreda, odlazi na teren Pirota i uspostavlja vezu sa opštinskim komitetom Komunističke partije Jugoslavije Vranje. Oktobra 1943. u Studeni određen je za sekretara Lužničko-Nišavskog komiteta Komunističke partije. Početkom maja 1944. godine postaje sekretar Centralnog komiteta Komunističke partije za Srez Nišavski, a jula te godine primljene za člana Okružnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije Pirot, kada preuzima i dužnost načelnika OZNE za okrug Pirotski. U noći između 1. i 2. novembra 1944. godine poginuo je nesrećnim slučajem na dužnosti.